Igran je film 50 nijansi siva, filmska adaptacija erotskog bestsellera reditelja Sam Taylor Johnsona, prikazivaće se od 21. do 23. februara u Velikoj sali Doma kulture od 18 i 20:30. Uredništvo filmskog programa Doma kulture odlučilo je da obraduje ljubitelje komedije, naročito decu, projekcijama 3D animiranog filma sinhronizovanog na srpski jezik Asterix Naselje bogova. Jedna od najpopularnijih epizoda strip klasika Asterix i Obelix po prvi put je na velikom platu, a bit će prikazana u nedjelju i ponedjeljak 22. i 23. februara u Velikoj sali Doma kulture od 16 časova. U subotu 21. februara također od 16 sati u Velikoj sali Doma kulture bit će prikazan 3D film Peti leptir. Prvi srpski 3D film snimljen je prema bestseller romanu Uroša Petrovića. Aleksa, 13-godišnjak bez roditelja, zajedno sa svojim prijateljima iz doma za nezbrinutu decu, biva upleten u misterioznu igru sa onostranim, iza koje stoji zli mag, advokat Jovica Vuk. Film je režirao Milorad Milinković, a igraju Tanja Bošković, Mihajlo Janketić, Marko Nikolić, Ognjen Orešković, Petar Racić, Marija Radojković, Mihajlo Milidragović, Jelena Đukić, Ljubomir Bendović i Goran Vedaković.